Predsednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić rekao je na obilježavanju dana prvog srpskog ustanka i dana boraca odbrambeno-otadžbinskog rata da demobilisani borci nisu zadovoljni svojim statusom i odnosom vlasti prema boračkim kategorijama, a posebno formiranjem nekakvih udruženja boraca od samo nekoliko članova. Problem je ovdje što te novo osnovne organizacije ne vode brigu ni računa o položaju boraca. Evo, javnost je svjedok. Da li je ikada iko bio u prilici da čuje da je neko od tih novoosnovanih udruženja postavio bilo koje pitanje koje je vezano za položaj boraca ili, da ne govorimo o statusu boračke organizacije. Uglavnom ili isključivo se bave komentarima političkih prilika i političkih izjava. Savčić se osvrnuo i na one koji danas drže lekcije borcima o patriotizmu, a nisu ni osjetili miris baruta. Ako neko koji je sa zakašnjenjem od 2 godine ili neko ko uopšte nije učestvovao u ratu, danas drži lekcije o patriotizmu, vjerujte da nešto nije u redu. Nije to nekakva naknadna pamet, nije to zakašnjeni patriotizam, nego se radi o ličnem interesu i radi se neko je prodao i ono malo što je imao časti i ugleda za sopstveni interes. Položaj demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske u ovom momentu nije bar zadovoljavajući. Zato što je veliki broj boraca ušao u neke srednje godine kad je firme koje zapošljavaju radnike tim godinama ne primaju te radnike. Još veći problem je i što su djeca, porodica poginulih boraca sad dorasli i završili škole i za njih treba također naći posao. Obilježavanje ovih značajnih datuma počelo je parastosom ustanicima i borcima otadžbinskog rata u manastiru Dobrun, a nastavljeno kod spomenika braniocima Republike Srpske u Višegradu. U temelje Republike Srpske živote je ugradilo 23.184 pripadnika Vojske Republike Srpske.